Pogoršanje odnosa između Vašingtona i Moskve moglo bi da dovede do vojnog sukoba dve zemlje. Do ovog su zaključka došli stručnjaci iz kineskog lista Sohu. Stručnjaci primećuju da SAD koriste Evropsku uniju i NATO da izvrše pritisak na Moskvu. Pored toga, Vašington gura Ukrajinu da pogorša situaciju u Donbasu, što također izaziva zabrinutost na ruskoj strani. Međutim, Rusi su borbena nacija, odlučni su. Rusija je spremna da odgovori na izazov Zapada. Stoga pretnja trećim svjetskim ratom ponovo postaje aktuelna, kaže se u članku. Analitičari su podsjetili da Rusija posjeduje jedan od najvećih nuklearnih arsenala na svetu. U isto vrijeme Moskva nastavlja da modernizuje ovu vrstu naoružanja. Prisustvo nuklearnog oružja u Rusiji onemogućava pobjedu SAD-a u slučaju vojne konfrontacije između dveju država. Istovremeno oružani sukob Rusije i SAD-a ispunjen je ozbiljnim posljedicama po ceo svet. Stoga vjerovatnoća rata između dve zemlje ostaje mala jer ni Moskva ni Washington ne žele da ugroze svoju veliku moć, koju nije bilo lako izgraditi, rezimiraju stručnjaci.